السلام عليك يا رسول الله. ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. وإما الله من الاستغفار والاستغفار. محمد je Allahov poslanik, a njegovi sledbenici su strogi prema nevjernicima, a samilosni među sobom. Vidiš ih kako se klanjaju lica na tle padaju želijeći Allahovu nagradu i zadovoljstvo. Na licima su im znaci tragove padanja lica na tle. Tako su opisani u Tevratu, a u Inđilu oni su kao biljka kad izdanak svoj izbaci pa ga onda učvrsti. I on ojača i ispravi se na svojoj stabljici izazivajući divljenje sjača, da bi on s vjernicima najedio nevjernike, a onima koji vjeruju i dobra djela čine, Allah obećava oprost i nagradu veliku. Istina tako više. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta idha shi'ta taj'alu hasna sahlan sahla. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya 'alim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu wa adkhilna bi rahmatika fi 'ibadika as-salihin. Hvala Allahu Želešanuhu na njegovim neizmjernim blagodatima. Molim Allaha Želešanuhu da nam podari korisno znanje, da nas počasti, da nakon što nas je On poučio, da se na najbolji mogući način koristimo znanjem koje kod sebe imamo. Salavat selam njegovom miljeniku Muhammedu, časnoj plementu, porodici, velim ashabima. Gospodaru, našu istinu ništa nije lahko sem onoga što ti ne učiniš lahkim, pa te molimo, Gospodaru, počasti nas da nam lahko bude samo ono što je za nas dobro na oba svijeta. Amin. Draga braćo i sestre, mi se i dalje družimo sa hadisima Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, koje nam je zabilježio Imam Buharija u svojoj hadijskoj zbirci. Veliko je to kada čovjek ostavi za sebe neko djelo koje teče i koje daje ljudima korist Allahovim izunom, Allahovom dozvolom. Imam Buhari za sebe ostavio ovu hadijsku zbirku i prije nego što uđemo u današnji hadis, hoću sa vama možda dva ajeta da se podsjetimo. Ne sumnjam da ih vi znate, ali treba sebi nekad s vremena na vrijeme podsjetiti na ta dva kuranska ajeta. Jedan se često uči kako je to bila praksa muhađira i ansarija, kada se insan stavi u mezar, uči se taj ajet, se uči. To je kraj sure Bekare. I tu gospodar kaže, la yukellifullahu nefsen illa usaha. Allah nikome ne stavlja u obavezu doli onoga što je on u mogućnosti da uradi. Allah nikome ne stavlja u obavezu doli onoga što osoba ima mogućnost da uradi. I treba razmišljati o kojim mogućnostima, jel, u kojim mogućnostima čovjek živi. S druge strane, još jedan vrlo sličan ajet po svojoj konstrukciji. Vrlo je, da kažem, gospodar je to tako lijepo kazao kako jedino oni može uzvišeni. Kaže gospodar, la yukellifullahu nefsen illa ma ataha. Allah nikome ne stavlja u obavezu doli onoliko koliko čovjeku dadne. S jedne strane imate mogućnosti, a s druge strane u ovom ajetu gospodar direktno kaže, tebi je u obavezi onoliko koliko sam ti ja dao. Koliko ti je Allah dao, toliko si obavezan. I hoću tu da malo, evo, hvala Allahu dželešanuhu, više vremena čovjek ima u ovim dugim ljetnim danima i u lijepim ljetnim noćima, kada malo zahladni, pa može čovjek i razmišljati onome što nam je Allah Želešanuhu dao. Pazite, onaj kome je Allah Želešanuhu dao znanje, neka ne škrtari sa znanjem. Onaj kome je Allah Želešanuhu dao imetak, neka ne škrtari sa imetkom, Allah ti je to dao, dadni od toga što ti je Allah dao. Onaj kome je Allah Želešanuhu dao vremena, nemoj da za godinu dvije kažeš da mi je Bog da ova pamet, kako bi drugačije koristio, jel, vrijeme koje sada ima, možda kad sam student imam više vremena. Kasnije kada formiraš svoju porodicu imaš manje vremena. Allah ti stavlja u obavezu da iskoristiš ono što ti On da. I zato hoću da ova dva ajeta, da sebe i vas podsjetim na njih i onda da podsjetim na nešto prelijepo. Jer u vremenu ljeta, jel, i u vremenu kada
se možda dešavaju neke stvari koje vjernička srca preziru, kažu da je suština poslušnosti Allahu Dželešanuhu najprije shvatiti da sve što imaš da ti je gospodar dao. Znači, suština poslušnosti je shvatiti da sve što imaš da ti je Allah dao. A suština svijesti o Allahu je da ne upotrijebiš ono što ti je Allah dao u neposlušnosti njemu. Mislim, pogledajte, Allah nikom je ne stavlja u obavezu doli onoliko koliko je tebi i meni gospodar dao. Dao mi je imetak, ima nekada paradoks. Birvakti ili prije 7-8 godina, mladići ovako, srednjoškolci, tek fakultet upisali, kaže, mi bi da napravimo humanitarnu organizaciju, da mi pomažemo ljudima. Ja kažem, sad je, vi ste na humanitari, vas, vaši roditelji izdržavaju. Šta znači razumijevanje? Elhamdulillah, danas ih vidiš, završili fakultete, zaposlili se, e sad je vrijeme. Sad je vrijeme kada mogu dati. I ovo posebno što nas ulema uči, kako to kaže, nemoj nikada koristiti ono što ti Allah Dželešanuhu dao. Sve što imamo nam je gospodar dao, nemoj koristiti u neposlušnosti njemu. I zato često spominjem tu priču. To je jedan veliki alim Sirije, možda danas jedan od najistaknutijih alima, doktor Ratib Nabulsi, pričao kako je savjetovao jedan imam čovjeka, kaže, obori pogled svoj. Tebi je 40-50 godina, imaš žensko dijete, imaš curicu koja je godina tih djevojaka prema kojima ti svoj pogled pružaš. I on kaže, ma šta, kakve veze ima, kaže. Sad ko obaranje pogleda, velika stvar. Kaže, nemoj, evo nasamo te savjetujem, nemoj, Allah Dželešanuhu je milosti, on oprosti, ali ti odluči, kad pogled odluta, da ga vratiš tamo gdje mu pripada. Kaže, on se počeo ismijavati tome. Kaže, doktor Ratib, kaže, Allah Dželešanuhu da nas sačuva od tog iskušenja, nije prošlo ni par hefti, taj čovjek je dobio oboljenje, živca oka, oba kapka, kaže, sam kapak pada. Kad hoće da pogleda, mora podići. Živac taj koji drži kapak, koji meni i tebi omogućava, i vi znate da je jedna od najgorih kletvi da Bog da ti se oko zaledilo, ono, ukočilo. Zašto? Jer ovaj kapak je taj koji osvježava oko. Ima dvije funkcije, da štiti oko i da osvježava oko. I kaže, Allah Dželešanuhu ga iskušao da mu oko, zato, zašto? Nemoj, ako činiš grije, nemoj se balan rugati. Nemoj se ismijavati. Čuvaj ono što je između tebe i Allaha Dželešanuhu i čuvaj to što ti je gospodar dao. Nemoj koristiti nimet, blagodat koju ti je Allah dao, da njemu budeš neposlušan. Dao ti imetak, nemoj svojim imetkom činiti ono sa čime gospodar nije zadovoljan. Ja bih vas zamolio na samom početku, kao što smo uobičajili, da se sjetimo dovom ili fatihom, kako ko želi, imama Buharije, znak priznanja da mu se gospodar smiluje, da ako Bog da zajedno sa njim budemo u društvu pejgambera sallallahu alejhi ve sellem. Zidan lillahi al-Fatiha. Prošli put je Resul Efendi Salama čitao Alić babu ismi men fatethu al asru, poglavlje grijeh onoga kom je prođe ikindija namaz. Pa se kaže u tom hadisu, posjetit ću i sebe i vas, kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, alladhi tafutuhu salatu al asr, onaj kom je prođe ikindija namaz. Ke ennema, kao da je utire ehlehu wa malehu, kao da mu je pobijena ili stradala čitava porodica i čitavi med. Između ostalo, govorili smo da je ikindija namaz, hajde evo sabah namaz, pa čovjek se bori sam sa sobom, pa navije sat, jel? Vrijeme je gafleta nemara, ali vrijeme ikindije namaza je toliko dugo, toliko je čovjek u mogućnosti i u snazi i u svemu onome što treba, kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam, kao da je izgubio, odnosno kao da nam Resulullah sallallahu alaihi wasallam kaže, to je možda i najbitnije što treba kazati, nemoj sebi dozvoliti, koliko god cijeniš imeta koji ti Allah dao, koliko god cijeniš porodicu koju ti Allah Dželešanuhu dao, cijeni Allaha više od toga. Jer si izgubio, kad spustio da ti ikindija namjerno prođe, šta? Kao da si izgubio ono što je značajnije, jer ko ti je dao imeta, ko ti je dao porodicu, ko ti je dao ti Allah Dželešanuhu. Današnji hadis je vrlo sličan, ali ima drugu dubinu, pa ćemo ga ako Bog da pročitati. Babu men terekel asr, poglavlje, onaj ko ostavi ikindiju namaz. I ovo bih vas zamolio, često kod ljudi imate nekih slabosti, ja bih vas zamolio, nemojte se nikada naslađivati ljudskim slabostima. Često čovjek sazna neku ljudsku slabost. Ima ljudi koji se naslađuju slabošću svoga brata ili sestri.
neka znaju da neće umrijeti dok Allah i njih ne iskuša da, ta, da u to isto ili slično ne upadne. Jer se ismijavaš insanu koji je, šta, upao u neku prljavštinu. Nipošto. I zato hoću da ova dva pojma, imate nekada čovjeku prođe namaz. Prođe. Čak Resulullah s.a.v. kaže men fatethu salatu au nesijaha. Onaj kaže ko me prođe, men naman salatin au nesijaha. Ko spava pa prođe namaz. Ili prođe mu namaz, on zaboravio, skroz da klanja. Kaže Resulullah s.a.v. fel yusalliha idha dekeraha. Kada se sjeti namaza, neka, ali on nije ostavio namaz. Nego šta? To desilo se. I ovdje hoću dvije stvari, zbog čega ovo? Ja vas zamolim. Jedno je pravdati ljudske slabosti. Pravdati. Znači, ja ne pravdam nekoga. Da kažem, čovjek uradio neki grijeh, e sada ja njega pravdam. Ne, nemam potrebe. Ali minimalno što vjernik i vjernica trebaju raditi jeste da razumiju to. Da se to svakome je moglo desiti. I zato imate razliku između ostavljanja i prolaženja. Možeš ostaviti namaz, možeš ti namaz proći. Jednako kako imaš razliku između pravdanja čovjeka i razumijevanja onoga u što je čovjek upao. I ovo što imate u Kur'anu, u suri Merijem, oni od vas koji žele mogu pogledat, kaže gospodar فَحَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ pa je nakon njih došla generacija. اَدَعُوا صَلَاتَ upropastili su svoj namaz. اَدَعُوا صَلَاتَ upropastili su svoj namaz. Prva karakteristika i danas kad čovjek hoda, vjerujte, evo, prođe čovjek nekih 200-300 metara čarši. Moli Allaha dželešanu da nas Allah počasti da do kijametskog dana ovdje ostanu ljudi koji će Allahu na seždu padat. Koji će biti moralni. Moliš Allah, eda'u saladeš, možeš klanjati namaz, a predaješ se razvratu i nemoralu. Kakve koriste? Kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam, men lem tenhehu salatuhu anil fahšaju wal munker fela salate lehu. Onaj koga njegov namaz ne odvrati od razvrata i činjenja grijeha, kao da nema ni namaz. Eda'u salate, odmah iza ide, od tebe u šehevat, šehevat su strasti. I predali su se čemu? Strasti. 553. hadis hadesena Muslimu ibn Ibrahim kala hadesena Hisham kala hadesena Jahja ibn Ebi Kesira nebi Tilabetan Ebi el-Melih kala kunna ma buredete fi gazvatin fi jevmi di gajmin. Prenio nam je Muslim ibn Ibrahim od Hishama, od Jahja ibn Ebi Kesira, od Ebu Tilabe, od Ebu Mulejha, da je bio sa Burdom, Buredo, to je jedan od ashaba Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam, fi gazvatin, u jednoj od bitki. Fi jeumin di gajim, u danu koji je bio, šta? Gajim znači doslovno oblak. Dakle, oblaci su se nadili, jel bilo kišovito, jel bilo, uglavnom oblaci su nebo, ne vidi se sunce, jednostavno, ili je kiša padala, ili je pred kišu bilo, uglavnom nebo je, šta? I zato bih vas zamolio, ovih dana će vjerovatno opet Allah dželešanuhu dati da pada, odnosno da se spušta kiša. Koju dovu učite kada se spušta kiša? Imamo? Koju dovu učite? Koju dobu? Kad dođe ovako oblačan dan, pa vidite oblaci se nadvile, pa počne možda onaj pljusak, pa one krupne kapi padaju, pa možda ne do Bog i grad počne padat. Koju dobu učite? Nije valjda da ne učite nijednu dobu. Nebesa se otvaraju kada se kiša spušta, nebesa se otvaraju kada se dva bojna, jel, safa, reda, sukobe. Nebesa se otvaraju kada ezan se uči, nebesa se otvaraju kada se Kur'an uči. Tad je, koju dobu učite? Jel, ajde, pomažite ljudi, vodite nas odavde. Znate li onaj crtani film sa Duškom Dugovškom, kad ga pošalju na mjesec, kaže, imate li što poručiti, kaže, vodite me odavde. Ko je? Najljepša doba koju možete pručiti, Allahumma ij'alha suqya rahme. Gospodaru moj, neka ova kiša bude kiša milosti, la suqya azab. A ne kiša kazni i srđbi Allahom. Jer šta ćeš, eto ti onda poplava, eto ti klizišta, znači za molta Allah, znači on na bosanskom jeziku, jarab neka bude kiša milosti, a ne kiša, to se prenosi, to bi trebalo, eto, praktikovati. Dobro. Fatale bekiru, pa je ovaj ashab Resulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao, bekiru bi salatil asr, bekere i bekiru znači poraniti. I kaže, poranite sa ikindijom namazom, šta znači, nemojte čekati da prođe, da uđe duboko u vrijeme ikindije namaza. Fa inna nabija sallallahu alaihi wa sallam qal, jer je vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam rekao, men tereke salat al asri, onaj ko ostavi ikindiju namaz, fa kad habita ameluhu, njegovo
djelo ili sva njegova djela su poništena. Ovo je hadis, dakle, vjerodostojan, kao što je vjerodostojan onaj prethodnik koji je bio, onaj kom je prođe ikindija namaz, i mi smo kazali, to je kada čovjek namjerno ostavi namaz, a ne kada mu prođe zato što je jednostavno doživio da je zauzet. Ovaj hadis Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je opet o onome što je značajno čovjekovom životu. Vi znate da smo mi kazali i ranije da prvo za što će nas gospodar pitati jeste namaz. Ako je namaz dobar, onda su dobra i druga djela. I namaz je u čovjekovom životu poput srca u čovjekovom tijelu. Ako ti je srce čestito, ako ti je srce iskreno, ako ti je srce Allahu dželešanu okrenuto, onda je dobar čitav tvoj život. U tvome životu centralna stvar je tvoja veza sa Allahom dželešanu, tvoj namaz. Ovdje imamo nekoliko stvari koje možda bi dobro bilo napomenuti. Prvo je da u jednoj od predaja ovoga hadisa kaže se men tereke salatel asri mutaammide, onaj ko ostavi ikindiju namaz, a Resulullah onda kaže namjer. Zašto? Da bi se dokinula ova dilema, ostavi ikindiju namaz, nekada ostavi hirurg koji operši, ostavi ikindiju namaz jer ne može da izađe. Njemu je dozvoljeno da naklanja, čak se smatra da u tom trenutku nije smio ugroziti pacijenta, jer je život pacijenta iznad, ili vatrogasac koji gasi vatru, ili ne znam, stražar koji je jel, u situaciji da bije na Allahovom putu, ako nije u prilici da klanja, njemu nije, on nije ostavio ikindiju namaz, njemu je ikindija namaz, šta? Prošla, to je drugo. Znači ova predaja ili ovaj rivajet, onaj ko ostavi namaz, ikindiju namaz, muta'ammidan, namjerno. I zato imate u Kur'anu, وَمَنْ قَتَلَ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا. Imate ajde gdje gospodar kaže وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ أَنْ يَقْتُلَ مُؤْمِنًا إِلَّا خَطَأً. Nikako se ne može desiti da vjernik ubije vjernika osim nehotice, slučajno. Kaže وَمَنْ قَتَلَ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا. A onaj ko ubije namjerno vjernika mutaammidan, to je dakle ono što je prvo što treba. Drugo, kraj hadisa je nešto što se stvarno čovjek zadevera i možda je mene pita ovdje jedan ahba pred vratima, kaže koliko ste hadisa do sad pročitali, ja kažem 553. Pa onda razmišljaš, alhamdulillah, Allah nas počastio, možda je preko 500 puta smo se susreli. I znate šta bi svakome od nas koje imalo drži do svoga djela, najveća ti je briga uvijek strah da ne dobog ti djelo bude počteno. To je najveći strah kod vjernika je šta? I zato imate karakteristiku vjernika i to možete vidjeti kod insana. Zaboravlja dobro koje je učinio prema ljudima, a nikada ne zaboravlja što su njemu ljudi dobro učinili. Ako ti je neko dobro učinio, zapamti mu to. Ako si ti nekom je učinio, pokušaj zaboraviti. Kad ga vidiš, on kaže hvala, ne znam, ne sjećam se Boga ništa sam. Nastojao sam da zaboravim. I kad te vidim, sjećam se onoga dobra kojeg si ti meni učinio, zaboravljam što sam ja tebi učinio. I zato je ashabi Resulullah sallallahu alejhi ve sellem znalo se desiti jedan od njih, jedan naš komandant ovdje u tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, pa smo zajedno bili, onda sam ja govorio taj detalj života ashaba. Kaže, na postelji pred samo preseljenje počeo plakat. Pitaju ga, ahbabi, kaže, što si počeo plakat, što suza? Kaže, ti sa Resulullahom bio na Bedru, bio na Uhudu, bio oslobođenje Mekke. Resulullah rekao da si ti čestit čovjek i tako. Kaže, strah me je da mi se djela nisu poništila. Zbog čega? Kaže, moja braća, ashabi Rasulullaha su preselili. Niko od njih nije uzeo od nagrade svoje ništa. Ja sam, kaže, uzeo. Strah me je da nije to što sam uzeo od nagrade, isto kao danas, iza agresije. Evo danas imate, ljudi o tome govore, mi smo demobilizani borci, hoćemo da nam se dadne naknada. Imate ljudi u ovoj čarši, ja ih lično znam. Nije htio da uzme penziju koja vam pripada kao oficiru armije Bosne i Hercegovine. Što? Pa kaže, ne mogu ja opteret tvoju djecu sobom. Zdrav sam, alhamdulillah, raču za svoj život. Ko je socijalna kategorija, ne može da nađe posla, treba pomoć te ljude. Ali ko je zdrav, ko je ja? Ne bi ja mijenio, ne znam ti za koju naknadu. Zašto? Zato što ta jedan dan kod Allaha možda vrijedi ko nečije pijet života. Strah je bilo. I to je prva stvar, ja vas zamolio, neka i moja i vaša briga bude, gospodaru naš, sačuvaj nas od toga da nam djela se ne ponište. Prvo i najznačajnije zbog čega se djela poništavaju, وَمَنْ يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ, kaže gospodar, onaj ko uznevjeruje nakon što je bio mumin, vjernik, sve što djela ima je
poništio samome sebi. Dakle, šta god da je radio, hađ ako je obavio, ako je ne dao Bog uz nevjerovu gospodara, opsovo gospodara pa time izašu iz vjeri, hađ mora obnoviti. Dalje, ovdje ovaj dio hadisa gdje Resulullah kaže ko ostavi ikindiju namaz, ulema to tumači na način da je to ona osoba koja negira da je ikindija namaz obavezna, a ne ona osoba koja samo ostavi namaz. To je mišljenje velikog broja uleme i toga se treba držati, jer namaz kao namaz, imate naravno oni uleme i oni učenjaka koji smatraju da je ostavljanje namaza čak nešto što je nevjerstvo, ali ne naravno nevjerstvo Allaha dželešanu, nego nevjerstvo u smislu da si učinio ono što je toliko golemo da se zato može kazati da je nevjerstvo. Pogotovo imate kod pojedinih halima i oni na tome insistiraju. Meni je zanimljivo nekada argumentacija, znate, oni dođu pa argumentiraju, znate, onaj ko ostavlja namaz je kafir. A kaže, nemojte ljudi, u našem društvu imate 70% ljudi koji ne klanja. Imate u isto vrijeme 80% učenjaka koji kažu ako ostavlja namaz, a ne negira da je namaz obaveza, ostaje u okrilju din imana. Zašto ne radimo po tome? Šta nam je interes da ljudima kažemo da su nevjernici? I onda zanimljivo je, kažu, ima kuranski ajet. Kaže, ma selekekum fi saqar, šta vas je bacilo u džehennem? Kalu, reći će stanovnici džehennema, lem nekun minel musallin, nismo bili od onih koji su šta? Klanjali. Musallija je onaj koji klanja. Eto, kaže, vidiš da je dokaz, da je kufr, ostavljanje namaza, i vidiš, gospodar kaže za stanovnike džehennema da su lem nekun minel musallin. E to se danas dešava kad kaže vratimo se Kur'anu i hadisu. Hajmo sljedeći ajet mi prouči. Prouči samo sljedeći ajet pa ćeš vidjeti kako te čovjek može izmanipulirati sad pa sad. Da sa svojim roditeljima se posvadiš. Allah kaže u Kur'anu, lem nekum minel musallin, nismo bili od onih koji klanjaju. Kako ide sljedeći ajet? Wa lem nekum nut'imul miskin, nismo hranili gladni. Po tvojoj logici u džehennem ide onaj ko nije hranio ljudi. Je li tako? Jedno za drugim se spominje. Haj sljedeći ajet pročitaj. وَكُنَّانُ كَذِّبُ بِيَوْمِ دِينِ, kaže, negirali smo sudnji dan. Dakle, namaz, hranjenje siromaha, sve je to vezano za ovo treće. Šta? وَكُنَّانُ كَذِّبُ بِيَوْمِ دِينِ, poricali smo šta? Sudnji dan. I zato ja vas molim, kad vam neko kaže vratimo se Kur'anu i sunnetu, samo ga pitajte, jesmo li ti ja kompetentni da se vratim? Kad uzmemo jedan ajet koji govori o namazu, jesmo li obuhvatili sve ajete? Kada uzmemo jedan hadis koji govori o namazu, jesmo li obuhvatili sve hadise Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem? Ono što također treba dodati, dakle, onaj ko ostavi namaz negirajući da je namaz obaveza. Još jedna stvar, i to treba posebno skrenuti pažnju ljudima koji ne obavljaju namaz. Možeš ne klanjati, to između tebi i Allah, Lešanu, to je Allahovo pravo kod tebi. Ali ja vas molim, ono što izvodi iz vjere, jeste da se čovjek naruga namazu na bilo koji način. Čak ako neko drugačiji od mene klanja, diže ruke, ja ako se rugam njegovom namazu, to se smatra nevjerstvom. Jer se rugam namazu. Rugat se, izrugivat se namazu, pričati na ovaj ili na onaj način ružno namazu, to je opasno. I to je ono što je razlog da čovjeku budu njegova djela poništena. Na kraju, evo, ono što ulema kaže vezano za ovaj hadis, onaj ko ostavi ikindiju namaz, dakle namjerno, djela su mu poništena. Ovaj hadis je ništa drugo, to kaže Hafiz ibn Hadžar al-Asqalani, kada sve završava, kaže, najbolji način razumijevanja ovoga hadisa jeste da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem htio da izrazito upozori muslimane koliko je značajan ikindija namaz i koliko je opasno ostaviti ikindija namaz. Znači, to je ono što je suština. Jer imate hadis Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. U trenutku kada insan počini blud, u tom trenutku činjenja bluda, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, u tom trenutku iman više nije u njemu. Čak u drugom hadisu se kaže izađe iman iz tog insana. Znači, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem upozorava šta znači taj odvratni čin razvrata. Upozorava na način, slušaj, ima, ne može da opstane u tebi, zašto? Jer si morao sebe ubijediti da te Allah Želešanu ne vidi kad si to učinio na način na koji gospodar nije zadovoljan, mimo braka. Morao sebe uvjeriti da te gospodar ne vidi.
Jer ne bi pred insanom to čovjek uradio, kad zna da ga čovjek vidi. Čovjek kad ga vidi. A kamoli, kada je svjestan da ga Allah Želešanu u svakom trenutku vidi. Ja bih vas zamolio, evo, ovaj hadis Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, da živimo u svojim životima, da čuvamo ikindiju namaz kao centralni namaz u dan. Kaže gospodar, hafidhu ala salati wa salati l-usta, čuvajte namaz i čuvajte središnji namaz. Većina uleme kaže da je središnji namaz šta? Upravo ikindija namaz. I to je namaz koji je prilika i da sa svojim ukućanima budemo. I tu hoću da se vratim onome što sam na početku kazao. La yukellifullahu nefsan illa ma ataha. Allah svakome daje u zadatak onoliko koliko je meni i tebi gospodar dao mogućnost. Ja vas molim, ljeto je vrijeme kada treba preispitivati možda sve svoje i prošlu godinu, ali ranije godine. Šta sam radio, šta planiram da radim, šta mi je Allah Želešanu dao. Ako mi je Allah dao imetak, šta ću s tim imetkom raditi? Ako mi je Allah Želešanu dao znanje, hoću li ga širiti ili ću škrtariti, kazati, pa niko drugi neće. I zanimljivo, evo, tokom ljeta vidite sve manje i manje nekih vjerskih aktivnosti. Što? Eto, Ramazan smo imali, pa izgleda da smo se, ono, hajmo reći, previše u Ramazanu. Stani, kako je Hazreti Omer rekao, ko kaže da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslanik, da je preselio, kaže, ja ću mu, kaže, posjeći vrat. Kaže, Ebu Bekr stao pred njega i proučio mu, ajde, Muhammed je čovjek, poslanik. I prije njega je bilo poslanika. Ramazan je mjesec bio. Treba nastaviti. Allah je meni i tebi dao mogućnost. Molim vas, čaršijom kada hodam, što više zikra u srcu i na jezicima. Drugo, što više dove da gospodar, da Allah Đelšanu spusti milost svoju na ovo mjesto. Ja vas molim i završu time kur'anski ajed. وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ. Tvoj gospodar nikada zbog grijeha neće kazniti jedan narod dokle god među narodom ima onih koji popravljaju situaciju. Ja molim Allah Đelšanu da mi budemo ti, da učimo dovu za ljude, da učimo dovu jedni za druge, ako Bog da nas gospodar učini da smo u tome iskreni. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, molimo te svako dobro koje od tebe molio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar naš, utječemo se od svakoga zla od kojeg je kod tebe tražio utočište tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Molimo te gospodaru, čuvaj nas dok hodimo po zemlji, čuvaj nas kada nas pod zemlju spusti i čuvaj nas na dan kada ćeš nas ti proživjeti. Molimo te svako dobro koje su od tebe molili tvoji iskreni robovi. Sačuvaj nas gospodaru od svakoga zla i počasti nas svakim dobrom. Počasti nas da tebi zovemo, da tebi odani budemo, da u trenutku smrti tebe svjedočimo. Molimo te gospodaru da budemo ustrajni u svakom dobru kojim si nas ti počastio. Molimo te gospodaru da gledamo kakve si nam mogućnosti dao pa da od toga dajemo. Počasti nas da budemo iskreni robovi tvoji. Molimo te gospodaru, sačuvaj naša srca, uputi naša srca, čuvaj naše oči od svakoga grijeha, čuvaj naše ruke od svakoga grijeha. Počasti nas da se tebi obraćamo i da tebi molimo i da u trenucima preseljenja nam tvoje zadovoljstvo na prvome mjestu bude. Molimo te gospodaru, dadi nam dobro na ovom svijetu, dadi nam dobro na budućem svijetu i zaštiti nas od kazne u džehennemu. Molimo te gospodaru, čuvaj našu domovinu i čuvaj sve domovine gdje muslimani živi. Gospodaru, molimo te, pomozi našu braću na svakome mjestu. Smiluj se umetu Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam na svakome mjestu. Pomozi našu braću u Siriji, pomozi našu braću u Egiptu, pomozi našu braću u Turskoj, pomozi našoj braću na svakome mjestu. Molimo te gospodaru, zaštiti one koji su nemoćni i nejaki. Počasti nas da mi u tome ulogu svoju imamo. Počasti nas da budemo od iskrenih i odvažnih robova tvoji. Smiluj se nama, roditeljima našima. Smiluj se onima koji su prisutni, onima koji su odsutni ovdje. Najvećim te molimo imenu gospodaru, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennet približava. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. السلام عليك يا